Dobro je zahvaljivati Gospodu i tvom imenu pevati psalme, svevišnji, tvoju ljubav objavljivati ujutro i tvoju vernost noću, uz liru od 10 žica i brujanje harfe. Jer ti si me svojim delima obradovao, Gospode, zbog tvojih dela kličem. Kako su velika tvoja dela, Gospode, kako su duboki tvoji naumi. Glupan ovo ne zna, bezumnik ne razume. Iako opaki niču kao trava i svi zlikovci bujaju, zauvek će biti zatrti. A ti si, Gospode, uzvišen doveka, jer, zaista, tvoji će neprijatelji, Gospode, tvoji će neprijatelji propasti, svi zlikovci biti raspršeni. Učinio si da budem jak kao bivo, novim uljem sam pomazan. Oči mi gledaju poraz dušmana što na mene vrebaju, uši slušaju kuknjavu opakih koji se na mene dižu. Pravednik će bujati kao palma, rasti kao kedar libanski,